Došaci, koliko je doktor? Kaže, doktori, mogu da te nešto zamolim, doktor ginekolog. Kaže, možeš. Ja imam petoro deci, ali bi strašno voleo da mi žena rodi Esmeraldu. Kaže, ovaj, Esmeraldu? Da, doktor, znaš onu malu i serijunu Esmeraldu? Kaže, znam. E, pa ja bi mnogo voleo nju da dobijem. Kaže, gdje ti je žena? Evo je tu u čekavnicu, aj neka uđe. Žena uđe, lipa kao lutka cigančica. Gledaj, doktor, veli, smetali ti da je ja? Kaže, ne, samo izvod. Doktor opegla cigan. Vodi, ostane ona trud. Vodi joj trudnoću. Porodi se. Ista Esmeralda mala se rodi. Dolazi cigan s kovertom, veli, doktore, svaka ti čast, onda mi objasniš kako si napravio mu malu Esmeraldu. Kaže, doktor. A znaš kako, ja dođem kući s posla, majka veli, gleda Esmeraldu. Ja svratim do strine da se javim strine gleda Esmeraldu. Dođem kući ili da gled, da jedem gladan, žena mi sprem Miller u čak, šedi gleda Esmeraldu. Pa kaže i pun mi kurac Esmeraldu.